pored toga što sam želeo da lično uručim ove ugovore o subvenciji za samozapošljavanje ljudima koji će se samo zaposliti, htio sam da kažem i nekoliko informacija koje smo sumirali medijima i ljudima koji će dobiti ove subvencije, a koje se odnose na prethodni period. Dakle, mi smo u periodu od 2015. do 2020. godine realizovali nekoliko, četiri različita programa zapošljavanja i finansirali smo to sa blizu 105 miliona dinara. Dakle, ako neko pita šta je lokalna samouprava uradila na području zapošljavanja, ovo je jedan od vidova, jedna od mera, ima ih naravno više, koja uopšte nije mala, kao što vidite, i angažovano je 623 nezaposlenih lica. Ako to prevedemo u neke okvire male i srednje preduzeća, to je, boga mi, jedna pristojna i velika fabrika. Što se tiče samog programa samozapošljavanja, ovo se odnosilo uopšte na četiri različita programa koje smo imali. Realizovali smo ovaj program do 2020. godine sa podrškom od 27,25 milijuna dinara i pokrenuto je 143 novih poslova, odnosno novih biznisa. Ja sam se interesovao kakav je procenat, tako kažem, preživljavanja, odnosno opstanka tih poslova, gde se zna da su podaci iz sveta govore da su to najosjetljiviji poslovi i da u prvih godinu, dve, tri, najveći broj tih poslova ima problema da opstane. Ako opstane prve, dve, tri godine, onda se on i razvije i čak povećava svoj obim poslovanja, pa čak počne taj posao da zapošljava i nova. I podaci su poprilično dobri. Procenat opstanka pokrenutih biznisa je u periodu od 2015. do 2017. godine 70%. Dakle, 70% novoosnovanih firmi radilo je i posle druge godine poslovanja. U toku 2018. i 2019. godine taj procenat je nešto pao, bio je 62%, a 2019. 52%, 2020. još nismo mogli da izmerimo, još nemamo podatke, a i znamo kako je godina bila. Ja se nadam da će svi ovi koji danas dobiju subvenciju za samozapošljavanje raditi mnogo više i biti ovom uspešnijem delu firme koji su opstale i napredovali. Interesuo sam se naravno i koje su to poslovi iz kojih to grana industrije, da tako kažem, ljudi se odluče da se samo zaposle. Imamo radnje za proizvodnju tekstilnih proizvoda, proizvoda od nameštaja, prehrambenih proizvoda, pružanje konsultantskih usluga, ugostiteljski objekti, frizerski saloni, saloni lepote, edukativni centri, zanatske radionice itd. Dakle, šare molekuje, što je takođe dobro. Što se tiče 2021. godine, budžet za samozapošljavanje je 9,75 miliona dinara, od čega učešće grada 5 miliona, naravno to radimo sa Republikom, i to je 39 subvencija po 250.000 dinara. Plan je da sledeće godine povećamo subvencije na 300.000 dinara. Odnosno 330.000 dinara za invalidno lice. Tražio sam malo podatke i od Helpa, znate da smo više puta sa Helpom radili podršku, raznu podršku samozapošljavanja kroz razne ligove. I od 2005. godine do 2020. godine smo sa Helpom realizovali ukupno 12 projekata u kome su podržane 522 lica, porodica, i pre svega je to iz oblasti poljoprivrede, zanatstva i usluga. Pored toga podržali smo i tri kooperative i mislim da je procenat opstanka ovih poslova u Helpu sličan, znam da smo to takođe sa njima radili, i organizovali smo za njih stručne obuke. Što se tiče ostalih mera, mislim da ponovim kratko što je rekao Nenad. Dakle, stručna praksa i u fazi realizacije, tu je angažovano 29 volontera, kod 19 poslodavaca, ukupan iznos je oko 8 miliona dinara, i tu imamo takođe dobar procenat da određeni broj volontera posle toga zasnuje i stalni radni odnos kod tih poslodavaca, što jeste i cilj. Privremena zaposlenost je kroz javne radove, ali to je više cilj da neke infrastrukturalne probleme u mesnim zajednicama rešimo i da neke ljude koji su dugoročno nezaposleni, bar u tom periodu od nekoliko meseci, zaposlimo. Dakle, angažovano je 45 lica, budžet je bio 5 miliona dinara, i radili smo obuke na radnom mestu, pre svega sa ZIP centrom, i u fazi realizacije je jedan projekat koji je vredan 1 milion dinara. Dakle, budžet grada za sve mere je izdvojio 19 miliona dinara plus 4,75 miliona dinara Republika Srbija, ukupno 23,75 miliona dinara
dinara u 2021. godini, a napravili smo neku analizu i za nekoliko godina unazad. Nastavit ćemo da u 2022. godini također kroz budžet i kroz lokalni akcijni plan zapošljavanja podržavamo razne vidove zapošljavanja u našem gradu. Cilj je dakle da rešavamo nezaposlenost stanovništva kroz razne vidove i podrške, ali naravno vodeći računa o tome da ljudi nemaju svi istu konkurentsku prednost, tako da moramo da dozvolimo i volonterima i samozapošljavanje i podrška onim industrijskim sektorima koji zapošljaju veći broj lica, da podsjetim da imamo i jednu budžetsku liniju gdje postojeće firme koje su netrgovinske, dakle pre svega u oblasti proizvodnje, mogu da koriste kredite, a da im lokalna samouprava plaća kamatu, što također u proteklom periodu je dosta poslodavaca koristilo, da ne govorim sada o oblasti poljoprivrede. U svakom slučaju, sumirali smo podatke, vidimo da ima dobrih rezultata, još jednom se javno zahvaljujem i na hrabrosti i na rešenosti da sudbinu uzmete u svoje ruke i želim uspješno poslovanje.